U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Inna alhamdulillah, nahmaduhu ta'ala, wa nasta'inuhu, wa nasta'gfiruhu, wa nasta'hdih, wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina, man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi, wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun, wa ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu, لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال اعتب النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء فخرج عمر فقال الصلاة يا رسول الله رقد النساء والصبيان فخرج ورأسه يقطر يقول لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة في هذه الساعة. Od Abdullaha ibn Abbas radijallahu anhu se prenosi da je rekao, okasnio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne večeri sa jacijom, pa je izišao Omer i rekao, namaz, Allahov poslaniče, pospaše djeca i žene. Pa je izišao poslanik sallallahu alejhi ve selleme da klanja namaz, a sa njegove glave je kapala voda. Pa je rekao, da se ne bojim da ću opteretiti svoj ummet ili ljude, ja bih im naredio da klanjaju ovaj namaz u ovo vrijeme. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu, časni ashab poslanika sallallahu alejhi ve selleme, o kome smo govorili u poglavlju istitabeta, alim ovoga ummeta, naročito u poznavanju Allahove tebareke ve taala knjige. Nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, došao je kod jednog ensarija i rekao mu, hajde, kaže, da stičemo znanje skupa. Pa mu rekao ovaj ensarija, kaže, šta ti smatraš, šta zamišljaš, o čemu maštaš, da ćeš postati alim jednog dana, učen? Pa je okrenuo se ensarija i nije htio nešto posebno sticati znanje, a Ibnu Abbas je strpio se pa ga sticao. Pa bi dolazio kod Zejda ibn Sabita prije sabah namaza i čekao ga da iziđe da ga nešto pita. Pa je postao jedan veliki alim ovoga ummeta, tako da kaže šekik, tako mi Allaha da ga čuju ehlu Rum, kako tefsiri Kur'an, svi primili islam od njegovog tefsira. Kako je tefsirio i kako je govorio, kaže, poznavajući Allahove dželešanu ajete i poznavajući komentare kuranskih ajeta. U svakom slučaju, o njegovoj biografiji smo već opširno govorili. Iz ovoga hadisa možemo zaključiti da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme običavao klanjati jaciju namaz ranije ili kasnije? Ranije. Ranije. Jer kada je Omer izišao, rekao je, Allahu poslaniče, pospaše žene i djeca. Znači, nismo mi navikli na ovo. Ovo sada što si uradio, to nije poznato kod nas. Što si okasnio? Protivno ga ne bi Omer šta? Zvao nikako. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao običaj da okasni sa jacijom, ne bi Omer izlazio i zvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pospaše žena i djeca, pa to se svako večer dešava. Zbog čega ga zoveš večeras? Pa nam to ukazuje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je običavao klanjati jaciju ranije, ali bi je ponekad iz ovog ili onog razloga odgodio, znači u noć.
Ovo pospaše žene i djeca, što je kazao Omer radijallahu anhu, postoji mogućnost da se to odnosi na žene i djecu koji su bili u džamiji i čekali jaciju sa ashabima, ili da se odnosi na žene i djecu po kućama, pospaše čekajući nas da se vratimo kućama. Pa je Omer otišao da pozove poslanika, sallallahu sallam, smatrajući da je Allahov vjerovjesnik, alaihi sallatu wasalam, šta? Zaboravio namaz. On je mislio da je poslanik, sallallahu sallam, zaboravio namaz, da je smetnuo, pa ne izlazi. Pa ga je otišao posjetiti, radijallahu ta'ala anhu. Pa je izišao poslanik, sallallahu sallam, a sa njegove glave kaplje voda. U ovome hadisu je dokaz da je dozvoljeno i da se namaz može odgoditi radi razloga. I kažu da je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgodio namaz radi razloga. Jer je voda kapala s njegove glave od kupanja. I ovo se ne kosi sa riječima da se ne bojim da će opteretiti svoj umet, naredio bi da se klanja ovaj namaz u ovo vrijeme. Znači ovo su riječi općenite koje se odnose na sve namaze, a to već je zakasnio radi kupanja. Tako da nema znači kontradiktornosti između prvog i zadnjeg dijela hadisa. I nije pojmljivo niti za shvatiti, niti za kazati da se da je kapala voda sa glave poslanika sallallahu alejhi ve sellem od abdesta, nego od gusula, zato što čovjek pri znači potiranju glave potare jednostavno glavu, a ne pere, tako da nema znači šta kapati sa glave. I ome hadisu je dokaz da je da opća naredba povlači za sobom obavezu izvršavanja dotičnog djela. Jer kaže se da se bojim, a bojim se da kada ne bih opteretio svoj umet, naredio bih im da šta? Klanjaju jaci u ovo vrijeme. Pa bi tada naredba bila šta? Obaveza. U protivnom nema opterećenja. Kako opterećenja ako mi nije obaveza? Ako neko kaže radi neki težak posao ako hoćeš, jel te opteretio? Nije, jer ako ti je teško, ostaviš ga. No, međutim, ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bi da se ne boji da će opteret umet, naredio bi da se klanja kao za misvak. Da se bojim da neće opteret svoj umet, naredio bi da koriste misvak pri svakom namazu, drugoj predaji pri svakom abdestu. Pa bi to bilo obavezno, znači korištenje misvaka, u ovome slučaju ovdje klanjanja jacije, jeli, u ovo vrijeme. I ovome hadisu isto tako dokaz da čovjek, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao ijtihadi po pitanju određenih propisa. Da je mogao ijtihadi po pitanju određenih propisa i o tome smo opširnije govorili u poglavlju misvaka. I ome hadisu isto tako dokaz da je dozvoljeno da čovjek upozori nekoga ko je viši od njega po odlici, po znanju, po položaju i tako dalje, da ga upozori znači na propust koji je učinjen naravno sa edebom, sa etikom, znači držeći se pri tome islamskih onih principa i pravila, i da se može znači upozoriti, jer je Omer radijallahu anhu upozorio poslanika sallallahu alejhi ve selleme misleći znači da je zaboravio. A isto je tako, kažu, lijepo učenom čovjeku ili imam u džamiji da ljudima kaže zbog čega je zakasnio. Dalje kaže ljudima znači zbog čega je zakasnio, tako da ljudi ne misle o njemu šta? Ružno i loše. Zakasnio sam iz razloga tog i tog, jer kad čovjek navede razlog zbog koga je zakasnio, onda se sigurno mnoge nejasnoće iskristaliziraju i tada znači ljudi drugačije gledaju na njegovo zakašnjenje i možda ga neće uzeti kao zlo. U ome hadisu isto tako dokaz da se čovjek ne mora brisati, ne treba brisati nakon kupanja. Neće znači uzeti ručnik pa da se briše. Kažu zato što je voda kapala, šta sa glave poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je dokaz da se ne briše jer nema uleme koja pravi razliku između glave i tijela. Ko kaže da briše, se briše cijelo tijelo. Ako kaže da se ne briše, ne briše ništa od toga. Tako da većina uleme, o tome smo pričali, da kažu da je čovjek dozvoljeno da se briše, za razliku od šafijskih pravnika koji kažu da to nije sunnet da se radi ili da je mekruh i tako dalje. Uglavnom, ispravno mišljenje da je to dozvoljeno jer svi hadisi koji brane su slabi po tome pitanju, kako kaže Ibnul Kajim i drugi. No međutim, možemo li ovdje kazati poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izišao, a to što ga Omer pozvao, možda se je samo okupao i Omer ga pozvao i on na brzinu izletio da stigne na namaz, da ljudi ne zaspu, žene i djeca, pa nije se imao vremena obrisati. Možemo li? Možemo. Možemo kazati da je to iz tog razloga šta? Nije se obrisao.
Pa bilo onda ovaj hadis u tome slučaju mogao biti dokaz da se ne briše? Ne bi. Ne bi zato što ima nekakav razlog zbog čega se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta nije? Nije obrisao, nije se uspio obrisati, nije ga stigao obrisati, jer to bi znači uzelo još dodatno vrijeme, tako da ne bi baš ovaj hadis mogao biti ovdje jasan dokaz i argument. U ome hadisu isto tako dokaz da je lijepo kasniti sa jacijom namazom i o tome smo govorili u prethodnim hadisima, ako se sjećate. I isto tako u ome hadisu je dokaz da čovjek treba gledati na stanja slabih, nejakih, starih, ne samo na svoje stanje. Ti mladić, 25-6 godina, svejedno ti je klanjao u 9, ja klanjao u 12. A nije tako svim ljudima. Žene, djeca, ljudi koji su radili po cijeli dan na teške fizičke poslove i tako dalje. Ne smeta znači da se namaz klanja bez sunneta prije toga jacija, znači da se klanja odmah da se pređe na farz, da se skrati sa učenjem nešto kratko par ajeta, da se uči da se skrati, da se olakša ljudima, to je pohvalno i lijepo. Ne treba ljude ispitivati i ispitivati njihov sabur, nego treba znači olakšati ljudima koliko se može olakšati. Isto tako znači da se jacija ranije klanja u prvo vrijeme, da se sabah malo odvodi prema zadnjem vremenu, nikakve smetnje nema ako je u tome lahkoća za ljude i ako će znači veliki, veći dio ljudi doći u džemat i slično tome, ne smeta znači da se to sve uradi, gledajući znači na olakšice u šerijatu. I ome hadisu je isto tako dokaz da je dozvoljeno čovjeku koji nije mujezin stali u džamiji da ukaže imamu na namaz, odnosno na ikamet, jer je za ikamet odgovoran ko? Imam. Imam je odgovoran za ikamet. Mujezin je odgovoran za ezan, a za ikamet je odgovoran imam, i zato ne treba se ikametiti prije nego što imam dade znak. Imam daje znak kada će ikamete učiti, a ne mujezin. I o tome ćemo podrobno govoriti i u Sahihu Fikli Sunne i u ovome dijelu kada dođemo do pitanja ikameta ili namaza u džematu. Naravno ako je u tome korist, a Omer što uradio, time je korist bila za sve ljude i za žene i za djecu i tako dalje, pa je znači ukazao na vrijeme namaza. I ome hadisu je dokaz isto tako da je ikamet u rukama imama. Da je u rukama imama, jer je obavijestio poslanika, pa je onda došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i nakon toga se ikametlo i obavio namaz. I ome hadisu je dokaz da spavanje ne kvari abdest. Kako? Oni kažu da su pospali žene i djeca, a poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije naredio šta da ponove? Abdest. U svakom slučaju, mi smo o tome govorili opširno, u Sahihu Fiqhi Sunne navodili smo 8 mišljenja, ima čak i 9. mišljenje koga nismo spominjali zbog slabosti. Uglavnom, ima 8 različitih mišljenja koji su poznati kod uleme i kazali smo na kraju da je najispravnije mišljenje da onaj blagi san koji se zove sinne u arapskom jeziku, la te hudhu sinetun wala neum. Allaha ne obuzima drijemež niti san. Sinne je onaj blagi dremež, ono kada čovjek znači samo blago spava, dok je neum, to je san gdje čovjek znači zaspe znači dublje, pa ona prva vrsta sna, ona ne kvari abdest, znači ono gdje muckanje čovjeka, kada mu glava polako padne na prsa pa je on digne, znači i kaže ulema gdje je ta granica da čovjek zna gdje je ta granica da čovjek zna da li je zaspao ili nije zaspao. Kaže, ako ima u ruci, na primjer, olovku, ima u ruci olovku, ja ću vas pitati nakon predavanja, da vidim koliko ste, pazne me, koliko me pazite kad pričam. Kada čovjek ima olovku u ruci ili nešto, pa spava i ispadne, ako osti da je ispala, šta je? On nije zaspao. Ali ako mu ispadne i on ne primijeti, ne reaguje, onda je zaspao. Da ne govorimo, da ne pravimo druge nekakve primjere, da navodimo kad čovjek spava pa mu cigareta ispade na njega pa ga zapali. I takvih je bilo, braćo, da čovjek sebe zapali, sam zaspe. Čovjek je pušio i zaspao, ništa nije mogao nego jednom rukom pokretati, samo je mogao cigaru u usta i pušiti. I zaspao je tako i cigareta ispadne i zapali ga i on jednom rukom samo može pomjerati, ničim drugim. I nije se mogao spasti i Allah je odredio tako da, da izgori. U svakom slučaju, znači čovjek koji zna šta se dešava oko njega, da ga neko zove da kaže Muhammede, on će reći šta je. Čuje, znači glasove oko njega, čuje to je ono blago da je muckanje, to ne kvari san.
A spavanje gdje čovjek znači upadne u san i da ne zna šta se dešava, izgubi se na, jer iako to bilo kratki moment, takav san kvari abdest i o tome smo općenito i podrobno o tome govorili ovdje, ja vjerujem da svi toga sjećate. Ovo bilo kratko, znači o hadisu, vidimo da je ovaj hadis Abdullah ibn Abbasa, iako je kratak po svome sadržaju, pun je poruka ovaj, i koristi koje možemo uzeti iz ovoga hadisa. Naredni hadis je عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء kada se prouči ikamet i postavi se večera, počnite sa večerom. I sličan ovome hadis prenosi i Abdullah ibn Abbas. Prenosi Abdullah ibn Omar. U Aishi i Abdullah ibn Omaru smo govorili posebno u poglavlju Taharata i u poglavlju Istitabeta, pa nećemo ovdje ponavljati. Kaže Ibn Mende u svome Mustahređu, prenosi ga pored Aiše, Ibn Omar i Umu Seleme i prenosi ga Enes, Ebu Hureyre i drugi ashabi. Kažu neki islamski učenjaci da ovdje je došlo i da uqimeti sala, i da uqimeti sala, kada se prouči ikamet, ovdje je došlo es sala sa određenim članom, pa to se odnosi samo na poseban šta? Namaz, jedan namaz. Znači, za taj namaz, ako se prouči i kamet i postavi se večera, šta? Počnite sa večerom. Znači, to je samo za jedan namaz, jer je došlo es-sala. Koji je to namaz? Kažu, to je akšam namaz. Jer se za vrijeme akšam namaza šta? Večera. No, međutim, drugi kažu, ovdje je sad spor između akšama i jacije, naročito ljetno, zimsko vrijeme i tako dalje. Kada se večera? Kada ko? Iftari, kada se iftari, jest. Ovdje kaže, znači, el aša je večera. Kada se postavi, znači večera. Ostalo je ovdje, znači, opet da ne možemo, da treba čovjek, znači, da se, ili da se dvoumimo između jacije i akšama, što je ta dva namaza. No, međutim, ispravno je, to potvrđuje predaj koji bilježi Tabarani, za koju kaže Ibn Hadžar Askalani da je vjerodostojna, da je poslanik, svala sam rekao, idha vudi el aša wa ahadukum sa'im febdeu bihi qabla an tusallu. Kada se postavi nekom od vas večera, a on posti, neka prvo jede, pa neka onda klanja. A o čemu se radi sada ovo? O akšamu, jer postač, znači akšam. I došla je druga predaja kod muslima, još jasnija po ome pitanju, u kojoj stoji febdeu bihi kablen tu salu salatel magrib. Počnite sa večerom prije nego što klanjate akšam. Pa se odnosi na šta? Na akšam. Kaže neka ulema da ovaj se namaz odnosi, znači da se ova zabrana odnosi ili naredba da se prvo jede pa onda klanja striktno za koji namaz? Za akšam namaz. Dok kažu drugi učenjaci, malikijski pravnici, neki drugi kažu, ne, isti je tu propis. Za akšam ili za ne akšam. Jer je razlog jedan iz koga je zabranjeno. To je šta? Da čovjek može biti skoncentrisan na namazu. Jedan je namaz čovjeka koji je gladan, i puši mu se hrana i osjeti miris i on došao da stavao da klanja. Jadan je i on i njegov namaz. Znači, nema to, taj namaz je samo biti forma. Od suštine nema ništa. Pa kažu ovdje isto, jer kako čovjeka odvodi od koncentracije na akšamu, to razmišljanje o hrani, tako ga odvodi od koncentracije sa drugim namazom, jel tako? Pa kažu, jeste, znači, isti je propis. A kažu, ponekad će čovjek koji je gladan biti potrebniji hrane, koji duže vremena nije ujeo, nego možda ponekad postači i tako dalje. U svakom slučaju, ispravno je da se ovo odnosi na sve ovaj namaze, jer je razlog zabrane klanjanja kada je postavljena hrana jedan i ne odnosi se samo na akšam i to potvrđuje predaje koje bilježi imam Muslim i Ebu Davud i imam Bejheqi u kojoj poslanik s.a.v. kaže La salate bi hadreti ta'am. La salate bi hadreti ta'am. Nema namaza kada se postavi jelo. Ha. Jel sad došao određeni? Sad došlo la salate. Nema namaza. Nije došlo es sala sa određenim članom. A u šarijatu kada dođe neodređena imenica u negirajućem kontekstu, ovdje neodređena imenica, sala, nema ono elif, elif, lam, nema toga. Došla u negirajućem, nema, obuhvata. Obuhvata sve, pa tako nema ni jednog namaza kada je čovjek gladan. I ne treba klanjati ni jedan namaz u tome stanju.
Ovdje se samo izuzima ako bi vrijeme namaza isticalo, pa bi čovjek morao ući u dugo vrijeme, e onda u tome slučaju klanja namaz u stanju kako može klanjati, a jer klanjanje namaza u njegovom vaktu se daje mu se prednost nego bogobojaznosti u namazu, pa se tada mora klanjati prije što iziđe vrijeme. Neki učenjaci koji smatraju vrijeme akšama jako kratko i da se ne proteže dok ne izgubi se ovaj crvenilo sa neba, oni kažu čovjek će jesti samo malo da utoli glad i nakon toga će klanjati i ponovo se vrati da jede. No međutim, predaja koju bilježi ima Muslim u svome sahihu, u njoj stoji kada se postavi znači večera i dođe vrijeme namaza, sa namazom se spominje i akšam, sa akšamom počnete prije nego, oprostite, počnete sa jelom prije nego što klanjate akšam i nemojte žuriti sa večerom. Na što nam ukazuje? Da će jesti malo pa da će klanjati, da će se najest dobro. Da će najest, završi jelo, jede koliko može, nemoj žuriti, jedi koliko može, onda klanjaj u tom stanju. Pa znači mišljenje koje kaže da će jesti malo pa da će klanjati pa da se ponovno vrati da jede, to je mišljenje znači slabo, jer ovaj hadis kod Muslima, njegova spoljašnost ukazuje na suprotno tome. Kažu isto neki učenjaci, u ovome hadisu je dokaz da klanjanje u džematu nije obavezno. Da klanjanje u džematu nije šta? Obavezno, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se ostane znači iza džemata radi jela. No međutim, kaže Ibn Hadžer u svom djelu Fethul Bari, dokazivao imam el-Kurtubi, kaže ovim hadisom, da nije obavezno prisustvovanje džemata svakom čovjeku. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se ostavi džemat radi jela. No međutim, kaže Ibn Hadžer u ovome dokazivanju, ovo dokazivanje je sporno, zato kaže što Ibn Hibban naslovio u svome poglavlju, u svome sahihu poglavlju, u kome kaže obaveza namaza u džematu, osim, kaže, kada ima razlog zbog koga šerijat dozvoljava da se ostavi taj namaz. Pa je znači obaveza namaza u džematu ostaje, ali se izuzimaju neke stvari. Znači od te zabrane. Pa kada bi čovjek uradio određenu stvar zbog koje mora izostati od džemata ili mu se ispriječi nekakav razlog, onda ne smeta da ostavi džemat. Kao da čovjek mora ići u bolnicu, kao da je čovjek ostavio, pekar ostavio kruh u pećnici, pa će sav došao u džamiju, pa zaboravio, pa će sav kruh izgoriti, pa se vrati nazad da ga makne, pa zakasni na džemat i tako dalje. Znači, sve ono što je nužda za čovjeka i što ga spriječava od prisustvovanja namaza, kada je opravdan razlog ili sa šerijatskog gledišta. Došlo u jednom hadisu koji ima slab lanac prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte, kaže, kasniti sa namazom ni zbog hrane, ni zbog čega bilo drugog. Pa u ovom slučaju ne bi smjeli, znači, šta? Ne bi smjeli jesti pa onda klanjati namaz, nego moralo odmah ići namaz u džematu. No, međutim, ovaj hadis je slab i kosi se sa vjerodostojnim hadisima od poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallame. I ovome hadisu je isto tako odlika ovome ummetu, kojim je uzvišen je Allah, tebarek tala, odlikovao ovaj ummet i da ga je znači sačuvao svih onih teških propisa, pa čovjeku kada se postavi hrana, dozvoljeno je znači da iskoristi tu olakšicu pa da ne ide u džamiju, nego da prvo jede i nakon toga da obavi namaz. Nakon toga je slična verzija hadisa koga bilježi ima Muslim u svome sahihu, sa dopunom jednom kratkom, pa ćemo inshallah o njemu govoriti u narednom našem druženju. Allahu te alam. صلى الله على نبينا محمد